Kao i svake godine od 15. novembra ili praktično sa prvim snijegom pa do 15. marta traju aktivnosti zimskog održavanja gradskih i prigradskih ulica. Javno komunalno preduzeće Bažbunar Travnik održava ukupno 31 km gradskih ulica i 6 km na području mjesne zajednice Turbe, a o tome kakvo je stanje trenutno na terenu, kako unaprijediti kvalitet održavanja i općenito o zimskom održavanju puteva razgovarali smo danas sa direktorom javno komunalnog preduzeća Bažbunar Abidom Drobom. Evo mogu da kažem da jutro smo izvršili obilazak svih ulica koje održava javno komunalno preduzeće Bažbunar. Evo, moje impresije naravno ima uvijek da može bolje, ali mislim da je javno komunalno preduzeće korektno odgovorilo zadatku. Naravno treba kazati i onim čime nisam ja zadovoljan, nismo, i evo danas ćemo poraditi na tome da trotoari nisu završeni. Imali smo i mali tehničkih problema. Multifunkcionalna mašina koju očekujemo danas, sutra, nažalost, trenutno je na reparaciji, pa moramo se snalaziti. Fizičkom radnom snagom i jednu malu mašincu koja imamo, ali ona ne može odgovoriti zadatku koji imamo. Evo, očekujemo da ćemo tokom dana osposobiti bar i ključne dionice za neometan pješački saobraćaj. Što se tiče neophodnog posebnog materijala, mislim da smo spremno dočekali zimsku sezonu i da za početak imamo dovoljno soli. Uz bitnu stvar koju treba naglasiti da na gradskom području po preporuci i traženju općinske službe isključivo posipamo so. Evo i ovo možda ne znam da li građani znaju da so ne djeluje ispod -5, ali naravno to nas ne abolira. Mislim da smo posuli dovoljno posebnog materijala i imamo sad. Nećemo čekati da nestane, na vrijeme ćemo izvršiti potrebne nabavke. I evo mogu da kažem što građani mogu vidjeti da su sve ulice, ima mali nedostatak, to ponavljamo danas prema Gaju, ima mali nedostatak Gornje Osoje i ulica Kalbunar od Iveka, kako je zovemo, i tu mislim da su mašine već na terenu da ponove. Evo možda je ovim putem da apeliram na građane, obzirom da pogotovo padinski dijelovi našeg Travnika su jako uske ulice, da nastoje što manje da parkiraju vozila na nepropisnim mjestima, jer time automatski onemogućava rad mašina. Dalje to onda povlači za sobom i otežane aktivnosti na prikupljanju i odvozu komunalnog otpada. U okviru aktivnosti na obezbeđivanju uslova za što kvalitetniju isporuku usluge zimskog održavanja lokalnih puteva, dužni ste naravno ukloniti sav deponovani građevinski i drugi materijal sa putnog pojasa, kako bi izvođači radova na zimskom održavanju puteva mogli nesmetano vršiti uklanjanje snijega s puteva. Također apelujemo na građane da izbjegavaju parkiranje vozila na cestama i uz ceste, naročito u slučajevima obilnijih snježnih padavina, kako bi vozila zimskih službi mogla blagovremeno i efikasno izvršavati uklanjanje snijega i leda sa saobraćajnica. I naravno, čistite snijeg i led ispred svojih domova i objekata, jer i vaša saradnja omogućava sigurnije i prohodnije puteve za sve učesnike u saobraćaju.